Prezentacija turističke ponude Zlatibora i potpisivanje protokola o saradnji između grada Bijeljine i turističke organizacije Zlatibor održana je na opšte zadovoljstvo i jedne i druge strane. Ta saradnja je dugogodišnja. Kao što znate, Bijeljina predstavlja jedno značajno tržište za Zlatibor kao destinaciju i uopšte Republika Srpska, ali Bijeljina svakako kao jedan od većih gradova u Republici Srpskoj. I ono čime se možemo pohvaliti jeste da je konstantno prisutan trend rasta broja gostiju iz Bijeljine na Zlatiboru iz godine u godinu. Prošle godine smo imali rast broja gostiju iz Republike Srpske preko 40%, a taj trend se nastavio prva 2 mjeseca ove godine. Turistička organizacija Zlatibor 2 puta godišnje dolazi u Bijeljinu i prezentuje svoju turističku ponudu, što se po Đurićevim rečima pokazalo kao vrlo uspešno. Potpisivanje ovog protokola proširit će se na saradnju ne samo u oblasti turizma i dolaska gostiju, već će to biti jedna dugoročnija saradnja kako iz oblasti turizma, tako i iz oblasti privrede, kulture, sporta, ali i u razmjeni iskustava. Đurić je istakao da su planirani zajednički nastupi kod određenih fondova Europske unije, ali i drugih fondova prekogranične saradnje. Dosta investitora iz Bijeljine već radi na Zlatiboru, investira na Zlatibor. Očekujemo da će to dejstvo biti povratno, da će investitori sa Zlatibora i Zlatiborskog okruga doći u Bijeljinu kao grad koji ima perspektivu i koji ima sve preduslove za dobre investicije. Gradonačelnik Bijeljine Miće Mićić kaže da su spremni da u narednom periodu grad Bijeljina bude otvorena za sve vrste investicija i ulaganja kako bi poboljšali i turističku i privrednu ponudu. Da bi turistička ponuda bila što bolja, hotel Drina će biti biser grada, a u ponudi će se naći i kongresni turizam. Želim zaista da se zahvalim i da pozdravim ljude iz turističke organizacije za Zlatibora, ljude koji su došli ovdje ne samo da prezentuju svoje turističke potencijale, nego da se dogovorimo o saradnje. Ono što je sigurno dobro i ono što je dio turističke privrede i turističke ponude, dio privrede je turistička ponuda grada Bijeljine, može da puno toga nauči od turističke organizacije iz Zlatibora. Mićić je rekao da protokol o saradnji predviđa popuste za hotelski smještaj turista iz Bijeljine od 10 do 25%, a njime će biti definisano i to kako da se poboljša turistička ponuda ovoga grada, jer se po njegovim rečima treba ugledati na turističku organizaciju Zlatibor koja je pravi primjer kako se to radi. Već ovog leta na Kraljevom trgu na Zlatiboru bit će održana turistička prezentacija Bijeljine, kao i njenih privrednih potencijala.